Interno odeljenje Vojne bolnice u Petrovaradinu sa 35 kreveta kompletno je opremljeno i spremno za prijem obolelih od koronavirusa. U Novom Sadu je objekat Doma zdravlja na Novom naselju jedina ambulanta za rad sa pacijentima sa sumnjom na COVID infekciju, što znači da više ne radi ambulanta za respiratorne infekcije u objektu Jovan Jovanović Zmaj. Radno vreme COVID ambulante na Novom naselju je 24 časa sa 8 ekipa u toku dana i 4 noću. Brojevi telefona u COVID ambulanti su 021 4879 213, 215, 217, 231, 239 i 243. Za pacijente sa sumnjom na COVID infekciju određen je glavni ulaz i za te potrebe koristi se prizemlje kao i sve prostorije opšte medicine na prvom spratu. Pacijenti koji u ovom objektu imaju izabranog lekara na medicini rada i stomatologa ili trebaju usluge specijalističke službe, to će i dalje moći, ali će ulaz u objekat biti sa zadnje strane. Time je pacijentima omogućeno da ne čekaju na pregled izvan ustanove nego u čekaonici, a u objektu na Novom naselju pacijentima bi kao i do sada uz timove lekar medicinska sestra za pregled pacijenata sa simptomima COVID-19 bila pružena usluga uzorkovanja i analize krvi, serološkog ispitivanja, uzimanje brisa za PCR testiranje i RTG snimanja. Pacijenti koji su do sada odlazili na preglede u objekat na Novom naselju biće usmereni prema ambulantama Jovan Jovanović Zmaj, Vršačka, Rumenačka, Jug Bogdan, Bulevar kao i prema drugim raspoloživim ambulantama.